Svi znamo gdje se nalazi država Maroko. Upravo u ovoj afričkoj zemlji, koja se nalazi u neposrednoj blizini evropskog kontinenta, Evropa planira da uloži ogromna sredstva, preko 2 milijarde evra, kako bi se marokanska ekonomija transformisala i uskladila svoju u pogledu zelene politike i digitalne tehnologije. Ovu investiciju je najavila Ursula von der Leyen, predsjednica Evropske komisije i nemačka poslanica, međutim, iza nje se nalazi nešto jako čudno. Prvo, što je jako zanimljivo, Evropska unija nema veliku želju ka investiranju van granice Evropske unije, a opet ulaže značajna sredstva u afričku zemlju. Drugo, zašto je ceo vrh Evropske unije bio u posjeti Maroku, a ne samo Ursula von der Leyen i to za nekih 2 milijarde dolara, što je ništa ako, na primjer, pogledamo sredstva koju Evropska unija izdvaja za rat u Ukrajini. Nakon što sam napravio nekoliko klipova na ovu temu i osmotrio pažljivo odigrane poteze velikih sila, sad mi je više nego jasno šta tačno znači ovaj potez Evropske unije u smislu daljeg angažovanja i mnogo šire slike u kojoj je uključen ceo afrički kontinent. Evropa je danas uložila 2 milijarde u Maroko, a plan je da u narednih 5 godina uloži 150 milijardi dolara u digitalnu i zelenu infrastrukturu na afričkom kontinentu. Na taj način oni ulažu ogromna sredstva kako bi ostvarili svoj geopolitički uticaj. Očigledno pitanje je zašto. Zašto Evropska unija ulaže toliko velika sredstva van svojih granica, posebno nakon oluje koja je u geopolitičkom smislu zahvatila istok Evrope? A kao glavni odgovor ili kao glavni krivac ovog zaokreta Evropske unije jeste svakako Kina. Od 2019. godine Kina je rešila da sprovede u delo svoj veliki master plan kako bi postala glavni igrač na geopolitičkoj sceni, a kao jedan od koraka ka ostvarenju tog cilja, Kina ulaže ogromna sredstva u Afriku. Upravo je zahvaljujući tim investicijama u prethodnih 5 godina ostvarila ogroman uticaj koji je postao ozbiljan problem po Evropsku uniju. Ukoliko pogledamo ovu mapu iz 2019. godine, možemo da jasnije uočimo pravu skalu uticaja koju spoljna politika Kine ostavlja na afričke države. Neki od ovih investicija su bitne, ali i masivne u smislu značaja za države i regione unutar samog afričkog kontinenta. Pogledajmo samo mapu Afrike. U pitanju je kontinent koji samo na prvi pogled izgleda kao znatno manji od Azije ili Severne Amerike. Uzmimo za primjer Rusiju kao državu koja je najveća na svijetu i ako prebacimo tu zemlju na afrički kontinent, vidjet ćemo koliko je zaista velika Afrika. Ili na primjer uzmimo Kanadu kao drugu po veličini državu na svijetu. Upravo ta veličina je odličan pokazatelj skrivenog značaja ovog kontinenta u 21. veku, a ove investicije koje finansira Kina dokaz su te tvrdnje. U Keniji se pravi velika željeznička infrastruktura od Mombase do Nairobija, kao i u Etiopiji od Addis Abebe do države Džibuti, i to su dvije velike investicije koje su finansirane od strane Kine, a koje se prave kako bi se spojile dvije najbitnije luke u Africi koje se nalaze u Mombasi i Džibutiju, sa dva najveća financijska centra u Africi, Nairobiju i Addis Abebi. Upravo ona karta iz 2019. godine gdje možemo da vidimo investicije u Africi jasno nam pokazuju smjer u kojem ide svijet, pozornica u kojoj je Afrika u centru pažnje za buduću geopolitičku bitku. Afrika je kontinent sa 55 država, sa velikim brojem religija, naroda i različitih kultura, a koji imaju jednu stvar zajedničku, a to su resursi. U nadolazećim godinama ekonomski uticaj i bitnost će sasvim sigurno da narastaju. Uzmimo za primjer ovih 6 afričkih zemalja koji su počeli da se značajno razvijaju. Gana, Nigerija, Južna Afrika, Etiopija, Kenija, Mozambik i Južna Afrika. Jedna od najbrže rastućih ekonomija na svijetu sa skokom od 10% jeste Etiopija, dok su drugih 5 zemalja na približnih 5% u smislu rastuće ekonomije. To je više od duplo od porasta ekonomije Evropske unije u prethodnoj deceniji, čiji je rast bio na svega 2%. Prema najnovijoj projekciji, Afrika će do 2025. godine imati preko 100 gradova koji će u sebi imati preko 1 milion stanovnika, dok će do 2030. godine 42% od svih mladih na našoj planeti živjeti upravo na afričkom kontinentu. U pitanju je ogroman prostor sa velikim potencijalom za ekonomski razvoj, sa novim tržištem koji tek treba da se razvija. Kina je prva predvidjela potencijal koji sa sobom nosi Afrika i upravo želi da ostane konkurentna u tom pogledu, ali taj pogled ne uključuje samo ekonomiju. Tu se krije i strateški značaj, to jest dva strateška značaja. Luka u Džibutiju je od izuzetne bitnosti za velike sile jer se nalazi u Adenskom zalivu koji se nalazi u Arapskom moru, između Jemena na južnoj obali Arapskog poluostrva i Somalije na rogu Afrike.
Upravo tu dobijamo obrise odgovora zašto Evropska unija odjednom želi da da toliki novac na samu Afriku, a da ne spominjemo i samo kinesko prisustvo koje je na vratima same Evropske unije. Naravno, ovo nije prvi put da se Evropa interesuje za afrički kontinent. U prošlosti, Afrika je bila najveća kolonija na svetu, u kojoj su mnoge evropske zemlje postale supersile i prebogate na račun resursa koji je iskorišćen za njihovo vlastito blagostanje. Ipak, ovaj put stvari više nisu iste, jer ne mogu da budu. U prošlosti, Evropa je bila epicentar svetske moći sa Britanijom kao globalnom supersilom. Danas, Evropska unija pokušava da se nametne u pogledu globalne geopolitike kako bi svoju sferu uticaja projektovala van svojih granica i osigurala dalje blagostanje svojih država. Da bi postala veliki geopolitički igrač, Evropska unija je sastavila dokumenat pod oznakom Gateway 2020, a koji označava simboličan izlaz u smislu svoje politike van granica EU. Upravo u ovom dokumentu mi prvi put možemo da vidimo, odnosno da imamo uvid u namere Evropske unije u smislu Afrike, jer tu definišu strategiju zelene politike i digitalne transformacije Afrike kroz finansiranje evropskih fondova. Ono što je jako bitno, a tiče se nove agende Evropske unije u pogledu novog osvajanja afričkog kontinenta, jeste da se ulažu ogromna sredstva u vezi same digitalne kontrole Afrike. Najveća pretnja po Evropu jeste kineska moderna digitalna tehnologija koja je sve konkurentnija u svetu. Sa razlogom je Evropa otpočela plan izbacivanja kineske tehnologije sa evropskog kontinenta, a taj plan nastavlja se daljem širenjem na afričkom kontinentu kako bi se kineski konkurenti zaustavili. Huawei je nakon 5 godina striktnih sankcija Evropske unije i Amerike uspeo da razvije mikročipove kao i operativni sistem koji će uspješno zaobići zapadne sankcije. Ne smemo da zaboravimo da je Huawei u najboljim danima uspeo da skine iPhone i Samsung kao lider u mobilnoj proizvodnji na svetu. Ko kontroliše digitalni svet, kontroliše sve. To je agenda kojom se nosi Evropska unija, a za razliku od nje i njenih namera da što pre dođe do tržišta digitalne i zelene agende Afrike, Kina se orijentiše na konkretnije, bitnije stvari u Africi, koji su vezani za izgradnju puteva, mostova i željezničkih čvorišta. Upravo je pomenuta predsjednica Ursula naglasila da Evropska unija nema nameru da finansira puteve u Africi kako bi spajala rudnike koji su pod vlasništvom Kine sa lukama na moru, koji su također vlasništvo kineske države. Također dolazimo do još jedne bitne razlike između kineskog i evropskog modela finansiranja projekta u Africi. Za razliku od kineskih pozajmica koji su vezani za zaloge, davanje, korištenje rudnih bogatstava itd., Evropska unija je se orijentisala na takozvane meke zajmove sa malom kamatnom stopom. Ali sa jako važnim uslovom, ono što je veliki problem ove meke politike Evropske unije jeste to što se iznad celokupne strategije ulaganja u Afriku krije tajni rat Evropske unije sa Kinom, koji postaje sve više očigledan. Pa je i upitna zaista dobronamerna želja da se Afrika podigne na noge i otpočne svoj dugo čekani razvoj. Također, takozvana zelena agenda je mnogo veći problem nego samo rješenje za Afriku, jer implementacija te agende može da se iskoristi maksimalno razvijenim zemljama sveta, gdje je odavno završena industrializacija. Države koje prihvate milijarde od Evropske unije neće biti u mogućnosti da nastave izgradnju fabrika i teške industrije, jer će politika i ugovori koji su potpisani direktno odlučivati i osporavati razvoj tih zemalja, s tim da će također doći do nove kontrole od strane Evropske unije i zaustavljanje Kine, što deluje kao da je glavni cilj cijele priče. Kina želi da industrializuje Afriku kao korak ka daljem razvoju, što Evropska unija očigledno ne želi. Mnoge zemlje u Africi su u jako lošem stanju, one nisu industrializovane, nemaju taj korak koji je neophodan ka daljem razvoju društva, a Evropska unija će vam dati novac za zelenu agendu pod uslovom da ne nastavljate projekte koji se kose sa njom, a koji su uveliko vezani za kinesku politiku industrializacije same Afrike, tako da se u svoj toj dobroj nameri krije jasna poruka sukob Evropske unije i same Kine oko Afrike. Povučeni iskustvom i istorijom koja se odnosi na samu Afriku, Evropa nije voljna da je prepusti, odnosno nije voljna da prepusti jako bitan resurs narastajućoj kineskoj ekonomiji, jer je svjesna da je Afrika samo korak bliže Evropi i da je glavni cilj Kine upravo evropski kontinent koji polako ali sigurno zaostaje za modernom kineskom ekonomijom. Ono što je vrlo verovatno jeste potencijalni sukob koji bi vrlo lako mogao da se iskoristi i opet vrati narod Afrike u srednji vek i krvoproliće samo kako bi se zaustavilo širenje kineske moći. A kad će do toga doći, ostaje da se vidi. Sve u svemu, moje prognoze za sljedeći sukob i novu pozornicu rata jeste Afrika, odnosno afrički kontinent.
I to bi bilo to što se tiče današnje teme. Nadam se da vam se dopada ista i da ćete u znak podrške lajkovati ovaj video i prijaviti se na moj kanal. Isto tako, u opisu samog klipa imate linkove mojih društvenih profila gde me možete slobodno zapratiti, kao i sam Telegram nalog. A meni ne preostane ništa drugo nego da vam se zahvalim još jednom svima na pažnji, lajkujte video, prijavite se na moj kanal, pa se vidimo uskoro sa nekom novom pričom, vaš novi Anonimus. Ćao!